Poštovani gledalci, lijep pozdrav na početku još jednog izdanja TV intervjua. Upravni odbor Saveza udruženja penzionera održao je krajem septembra sastanak sa predsjednicima udruženja te zaključio da je materijalni i socijalni položaj penzionera ispod granice socijalnog minimuma. To je, kako su saopćili, uzrokovano neusklađivanjem penzija u 2021. godini i enormnim i svakodnevnim poskupljenjem osnovnih životnih namirnica. Usvojeni su zaključci, među kojima i da sa federalnim PIO-om, Ministarstvom rada i premijerom federacije iznađe se rješenje za povećanje svih penzija u federaciji. U suprotnom, Savez će organizirati proteste. Večeras govorimo o položaju ove populacije građana, odnosno problemima s kojima se suočavaju penzioneri. Moj gost je Mirsa Terzić, predsjednik Kantonalnog saveza udruženja penzionera Unsko-sanskog kantona. Gospodine Terziću, dobro večer. Dobro večer vama i vašim i gledavocima i slušavocima. Hoće li Savez organizirati proteste? To je najaktuelnije pitanje što novinare i medije interesuju inače na ovom prostoru našem federacije. Sada, ovog časa, ne mogu to odgovoriti. Mi smo donijeli takvu odluku. Zašto ne mogu odgovoriti? Ne bih htio da tupimo oštricu koju mi imamo, a to je naša snaga, naša brojnost i naši opravdani zahtjevi koje još vlada uvijek može do datuma kad smo ga odredili da iznađe rješenje i da promijeni jedne određene članove u zakonu PIO-a i da sutradan odmah kad se proglasi ta izmjena i dopuna zakona može da nam pomogne, odnosno da isplati onu pomoć nama u procentu koju mi tražimo, to je 10% na osnovicu naše penzije, onih penzionera koji su ostvarili penziju prije donošenja, znači posljednji mjesec u godini 2017. prije donošenja ovog novog zakona 2018. godine, jer do tada nama nije bilo 4 godine nikakvog povećanja i protestima smo iznudili taj zakon, faktično on je bio pripremljen, ali mi smo ga samo ubrzali da je on, jer nam je zaista bilo stalo da promijenimo zakone i dopune izmjena zakona, određene uredbe koje se donosile da bi penzioneri imali penziju, znači do 2018. koji je korisnik bio penziju do 2018. godine. Evo kažete, ne mogu vam sad to direktno kazati, ali koji je to rok koji ste definitivno dali predstavnicima vlasti da se izjasne i poslije toga da više evo nećete čekati? Na posljednoj sednici upravnog odbora to je rok određen da bude dan penzionera kada mi obilježavamo dan penzionera. Nažalost, trebali bi to obilježiti kroz neke aktivnosti, da kažemo, nekog svečanijeg duha raspoloženja, a ne da idemo na hladno vrijeme, kišovito vrijeme koje nas očekuje, koje već je zahvatilo federaciju i šire, i da borimo se za svoje prava. Zaista naša prava sada za ovu posljednju godinu i ovu godinu ugrožena, ono ne pravo po zakonu, nego kao ljudi da imamo jedna normalna primanja u odnosu, a mi smo svjedočimo zajedno sa svim građanima u Bosni i Hercegovini o enormnom poskupljenju cijena, divljanju cijena, ne samo ovi prehrambeni, nego ovih ostali cijena koje su ipak usko povezane sa penzionerima, koje penzioneri još neko misli da dogradi kuću, prokišnjavamo, neko misli da promijeni prozor i nama namiru. Ni novaca, a cijene zaista idu u beskonačnost i niko ne pokušava da stopira ovo što se sada trenutno radi. Što je glavni razlog zašto vlada federacije ne želi povećati penzije? Sad ste kazali do duše, dakle, potrebno je uskladiti određene zakonske propise. Što je to konkretno i tačno, što je njima opravdanje da, evo, kažu, ove godine možemo samo jednokratnu pomoć, pa ćemo vidjeti za kasnije. Tako je. Malo ovako ja se ponekad našalim na upravnom odboru gore, pa kažem, imamo zakon koji je po modalitetu Slovačke, kao zemlje, socijalističke zemlje i tako dalje, sa istim. Međutim, Slovačka i Češka se mirnom disolucijom razdvojila, ostala je svoja imovina, kod nas je to sravnjeno sa zemljom i privrede i van privrede i tako dalje.
Znamo. I onda druga stvar je švicarski model obračuna penzija. I ponovo, moram se nasmijeti malo, ali Švicarska i mi, jer to je taj zakonodavac koji je predložio neke po meni smiješne stvari. Znam da je reforma, ovo jako bolna reforma, bila kod nas, a tako i u Evropi, pa evo, znamo, svjedoci smo situaciju u Francuskoj, kad je pokušaj bio, kakvi su protesti, kad je u Rusiji pokušaj bio promjene zakona, bio mija protesti, pa se to vraća nazad na doradu. Pa Italija je jako teško došla do tog zakona, jako teško, turbulenta vremena su bili i kod njih upravo zbog tog zakona. Kod nas su u pitanju dva člana koja osporava, koji osporavaju trenutno u ovoj formi, obliku, da bi se moglo povećati penzije. Ovo mislim na vanredno povećanje penzija, jer imamo još jednu mogućnost, redovno usklađivanje penzija koje po podacima treba da bude, recimo, kad se dobiju ti podaci, 15. aprila bi se moglo obračunavati u aprilu mjesecu, da bi se u maju to dobilo, retroaktivno od 1.1. Zakon je rekao, i on je takav, strog je, da BDP mora da bude najmanje 2 godine u pozitivnom smislu preko 3%. Mi, do duše, nismo imali prošle godine toliki BDP zbog COVID-a i to je osnovni element što ne možemo zakonski dobiti naša prava koja su takva kakva jesu i nismo mogli računati nekakvu pomoć u stvari. Drugi element koji je problematičan je realni bruto društveni, odnosno domaći proizvod koji je veoma strog, isto tako, i koji je tačan, ili neću reći za nominalni da nije tačan, ali nominalni prati povećanje cijena troškova. Znači, a ovaj ne prati, on prati proizvodnju, povećanje proizvodnje dobara i tako dalje. Tako da, bez promjena člana 79, 80, 82, koji nešto drugo kaže, mi nećemo ostvariti pravo na ovaj način, nego jednostavno vanredno povećanje penzija. To tražimo, znači, mimo toga. U aktivnost vlade, resornog ministarstva, ide ka tome da se riješi taj problem, jer je uočeno da je to inače malo jedna anomalija u zakonu, da se to otkloni. I to je dobro. Da, ali koliko će se čekati na to? Koliko već, kada se kaže idu aktivnosti, to ako nema određeni rokovi, termini, to može potrajati, a znam da su vrlo male penzije i o tome ćemo razgovarati uopće kako penzioneri mogu sa ovim iznosom uopće da mjesec dana žive. I tu smo sada napravili zahtjev vladi da vlada želi to da pusti u parlamentarnu proceduru bez naše saglasnosti. I ona ima jedne druge predloge koje nama ne odgovaraju. A to su? Što predlaže vlada? Vlada predlaže, što je dobro, da posljedna godina BDP-a bude, ali vlada ne predlaže kada se onaj drugi parametar uzima, a to su povećanje cijena, vlada ima podatke da nije došlo do povećanja cijena. Zašto? Zato što vlada stavlja u isti koš i brod i avion i ulje. I šećer. Znate, oko 600 artikala ulazi u tu taj prosjek. Mi tražimo da se izdvoje životni za život osnovne namirnice i tako dalje, što je jako teško, moram odmah reći. Ali evo, otvorili smo oči vladi da bez nas ne idu te izmjene zakona. Naime, ima još jedan zakon, član zakona 82 koji rješava srazmjerne penzije, u čemu možemo možda i poslije da nešto kažemo, jer to je specifičnost Unsko-sanskog kantona, penzionera Unsko-sanskog kantona.
Vidjet ćemo, dakle, evo, opet ponavljamo, 25. 10. Do tada će se definitivno znati da li će penzioneri i poslije ovog datuma čekati ili će ići u proteste. Evo da podsjetimo javnost. Najniža penzija 382, zajamčena 478 i najviša 2174 marke. To su podaci za mjesec septembar. Ukupno potrebna sredstva 195 miliona maraka. Kako preživjeti sa ovim iznosima ako isključimo ove sa izrazito visokim penzijama? Pa ako pitati ovog sa visokom penzijom, će biti jako teško. Sad, ali je daleko tako veće prednosti u odnosu na penzionere sa najnižom zajamčenom. Pa nema pitanje kako. On to tako mora. Nema drugih. Penzioneri koji imaju djecu, pa ih pomažu, to opet jedna druga priča. Oprosti, međutim, imamo li odmah, imate li vi u Savezu podatke, koliko je, dakle, ne može se znati tačno, ali evo broj, procenat onih koji isključivo žive od penzije, odnosno nemaju podršku porodice i ostali članova? Takve podatke nemam, vjerujte, nemamo, ne bavimo se sa tim. Je li to značajan broj, to vidite vjerovatno na terenu kada... Pa evo reću o primjerima, samo da ima takvih. Sad procentualno, mi znamo na našem Unsko-sanskom kantonu da imamo oko 70% penzionera koji primaju 382 marke penziju. Ovo ću reći podatke iz Federalnog zavoda za razvoj. Za prošlu godinu tačni su podaci. Od 10 kantona, Unsko-sanski kanton je na 9. mjestu po prosjeku penzija. Sad možemo zamisliti već gdje smo mi u Unsko-sanskom kantonu penzioneri, s tim što između nas i Sarajevskog kantona, koji je broj 1 po prosjeku, i tu je razlika 70, nije to znači velika razlika kad gledamo, ali je ipak, mi smo na toj ljestvici skoro pa zadnji, jer 10. ljubljanski kanton je iza nas. I u takvoj situaciji sa prosjekom 366 maraka na nivou kantona, to je zaista pogubno za penzionera. Kada gledamo penzioneri da dio svoje penzije moraju dati za lijekove, moraju, a uredni su platiti režijske troškove, onda šta njima ostaje za ovako visoke cijene namirnica koje su sad trenutno na tezgama u marketima i tako dalje. Kada bi penzioner, vremenski govorim, trebao da ima dobru ishranu, kvalitetnu ishranu, sa svim elementima, znači unošenjem vitamina i tako dalje, pa lijekove, pa tako da prati to sve, on je došao u situaciju da ono što mu ostane od 382 marke, a to je dnevno možda po 3-4 marke, može sebi zakupiti. I to samo hrana. Da ne govorimo neke druge potrebe, ali evo samo za hranu toliko. I to pitanje vaše zaista je jedno pitanje, svih pitanja, kako sa tim preživjeti. I glavni razlog zašto insistirate na povećanju. Još da se vratimo, dakle, evo, imamo te zakonske propise koji su opravdanje vlastima da ne mogu sada u ovoj godini ići na povećanje penzija, a s druge strane, i to ste isto kazali, i to su provjereni podaci, s obzirom da su vaši članovi u upravnom odboru penzijskog i invalidskog osiguranja, da je evidentan, dakle, rast sredstava, odnosno uplate doprinosa u PIO. Tako je. Mi smo na posebnoj sjednici od predsjednika Ređe Mehića, koji je član Federalnog zavoda, upravo do Federalnog zavoda, dobijamo redovne izvještaje i ono što je tačno i što je ovako upadljivo, za 9 mjeseci, prvih 9 mjeseci ove godine uplaćeno 39,90% više doprinosa odnosno na prošlu godinu i to su naši prihodi. To je isto jedna podloga,
a po riječima gospodina Zije Krnđe koji je bio na sastanku kod nas na upravnom odboru, on je rekao da je federalni zavod bio likvidan i kad bi došlo do promjena ovih članova zakona koji su trenutno sa nama zajedno da se urade, onda bi mi veoma brzo mogli, tako da kažem, već sutra imati mogućnost povećanja i da vlada nama poveća penzije. Zaista imamo prijatelje u vladi. Mi nemamo tamo nekog otpora posebnog da neće da sluhne. Međutim, jednostavno čekamo svoj red kad će nas primiti, jer pratimo situaciju pa vidite koliko je drugih institucija i asocijacija koje zastupaju interesa svog članstva kod vlade na razgovorima sa istim zahtjevima ili promjene člana zakona ili je traženje bolje nekog rješenja ili neko negodovanje totalno za neke stvari itd. Kažete nam, evo, koliko penzionera živi na području Unsko-sanskog kantona prema vašim ovim podacima. I evo malo da se vratimo nekim temama koje su aktuelne kod nas ovdje na području Unsko-sanskog kantona, možda u ovom periodu jesen-zima, prvo što je penzioneri da osiguraju sebi taj ogrjev i tu je malo bilo određenih problema kada je u pitanju pojedini ove udruženja, odnosno evo, konkretno grad Bihać. Jesu li dakle svi penzioneri dobili ogrjev? Pa da vam prvo odgovorim na prvi dio pitanja. Znači, mi oko 22.600 penzionera imamo u Unsko-sanskom kantonu. Od toga imamo 15.414, jer taj mi je podatak svjež zato što sam ovih dana pripremao upravni odbor, pa mi je taj podatak trebao za neke obračune tabela itd. Znači, 15.414 članova i to je ono o kome mi vodimo i imamo uredne podatke i pedantne itd. Ovaj drugi dio pitanja, šta mi to još radimo za penzionera, je veoma dobro pitanje po meni, jer kad je penzioner nezadovoljan, onda je on nezadovoljan prvom ili sa svojim udruženjem ili savezom, ne radite ništa i tako dalje. To je i prva stepenica, naravno, i tako dalje. Žele ostvariti neka svoja prava. Tako je, ali reću vam za onu članarinu koju penzioner plaća i onda je član udruženja. On ima nekoliko pogodnosti preko udruženja koje mi u daljem radu potpišemo ugovor, pa je u prvi, recimo, banjsko liječenje. Skoro smo 22.9. imali potpisivanje ugovora sa tri banje u federaciji, to su Fojnica, Olovo, Radačac. To su komercijalni ugovori. Isto tako smo potpisali i sa Gatom takav ugovor i radi se o 10-dnevnom tretmanu banjskog liječenja i rehabilitacije u ovim banjama koje sam spomenuo. Razlika u cijeni je evidentna između ovih ugovora koje mi potpisimo sa banjama upravo zbog penzionera i one koje plaćaju naši penzioneri kad odu ako nisu članovi ili drugi građani. Tako u Gati je, recimo, sada cijena 420 maraka 10-dnevni tretman. Gata je za povećanje uzela u osnovi da je povećala i ljekarske preglede, odnosno dodala nekoliko terapija koje nisu bile do sada. Ali uvjeti u Gati i tu imamo problem sa penzionerima i Fojnice su nešto drugo. Zaista to je nešto drugo. Ja neću reći da je kvalitetniji, ali sadržaje su drugog obima, prošireni, tako da se može. Penzioneri žele ići više u Fojnicu nego u Gatu. Međutim, u Gati je tako voda dobra da ljudi, penzioneri dolaze i kaže ja sam otišao u nosila, evo izašao sam na nogama. Znači, to je kvalitet i vode i usluge. Možda je najbolji u federaciji kad se tiče ovih banja, ali je naši penzioneri zbog ovih drugih sadržaja žele u Olovu, u Radačac ili Fojnica, pogotovo najatraktivnija što tiče i najzvučnija je. Cijena, recimo, za penzionera u Gati je 720 konvertibilnih maraka, tu negdje. Znači,
300 maraka, ukoliko ne ide preko udruženja. Takva je razlika i kod ovih ostalih. Druga stvar je upis drva. Pogodnost za upis drva u ratama, jer mi sklapamo ugovore, odnosno zaključujemo ugovore sa šumskim privrednim društvom Uskrsanske šume. Od prošle godine imamo i dva dobavljača koji nam u svom asortimanu okreva nude pelet, nude ugalj, nude dugo drvo, znači i drvo u paletama. Oni nemaju ovog drveta što mi zovemo prostorni metar, odnosno u svom asortimanu, tako da smo mi vezani za Uskrsanske šume, za taj vrstu drveta, odnosno tog ogreva. Pa, vaše pitanje je tako bilo i da li su isporučene sva drva. Ja sa pozicije kantona sam zadovoljan sa radom Uskrsanske šuma, odnosno isporukom, ne sa njim, ja ne mogu cijeniti rad, izvinjam se, Uskrsanske šuma, ali isporuka je dinamika dobra. Jer do 6. i 7. mjeseca se isporuči drvo u 4 općine, a to su one općine koje imaju svoje šumska gazdinstva. Ključ, Petrovac, Bosanska Krupa i Sanski most. Problem je ostao Bihać broj 1, jer mi faktički osnivanjem nacionalnog parka Una dobar dio šume je već u sastavu nacionalnog parka, a znamo da tu postoje uvjeti kako šta se radi i tako dalje. Onda se oslanjamo na šumariju Bosansko-Petrovačku, kojoj mi dobro dođemo, jer očistimo joj ono u šumama što leži tamo posječeno, to su ogranci, to je već prozdrohlo drvo i tako dalje. I to penzioneri, i tu je problem sa Bihaćem i problemi transporta. Mi ugovorimo do 31.10. ove godine, za ovu godinu, da će se drva sva izvesti, isporučiti, to će biti na vrijeme. Ali je i lijepo vrijeme. Cijelo ljeto je bilo lijepo vrijeme. Šta da sad snijeg? Niti bi mogli kamioni u šumu, niti bi dobili penzioneri drva. Da li je onda rješen Bihać, gospodine Terziću? Bihać je intenziviran. Mislim da će Bihać biti završen krajem ove sedmice. To znam po mjesnoj zajednici Zimce kojoj pripadam. Sad su sva prevozna sredstva koja ima na raspolaganju Uskrsanske šume prebačena na općinu Bihać i to ide kapacitetom. Zadovoljstvo građana, pardon, penzionera koji su dobili, nije kvalitetom. I to nije samo ove godine, znamo da je to stalno problem, čini se. E sad, na upravnom odboru koji smo imali juče, mi smo dani zaključak da naša ponuda za drva prema SPD-u će ići drukčije, da mi tražimo da eksplicitno, tako ćemo potpisati ugovor, tako će općinske organizacije raditi, da bude isporučena drva 31.9. i da bude prva klasa. Cijena, na nju ne možemo uticati, to neka odredi Uskrsanske šume, ali ovo možemo. I tu smo neminovni. I to ćemo tražiti. Juče su bile dvojica dobavljača, ova dvojica, oni imaju neodređene količine, tako da kažem, koje mi možemo dobiti od njih, kupiti u paletama i tako dalje. I vjerovatno veliki broj penzionera će ove i Bihaća, a i drugih općina okrenuti prema tim paletama, jer to je drvo koje vidimo, tako da kažem, sa sve četiri strane, pokriveno, paleta ostaje penzioneru, smjesti se tamo gdje istovar se izvrši, tamo gdje penzioner želi, pregleda 8 i 10 rata, kod jednog je dobavljač iz Sarajeva. Osim juče smo razgovarali s njim da poveća, on može povećati vratom, vjerovatno dođe do toga. Holt transport iz Bosanske Krupe je već 11 rata i čak smo mi tražili da se smanji sa 11 na 10, jer u praksi je pokazano da postoji mogućnost da bi se u nekom vremenu, za godine 2-3, za godine ne bi, ali sigurno, moglo doći zbog nekog našeg kašnje, našeg ili obračuna penzija u PIO-MIO, odnosno obustava, da dođe do preklapanja i onda bi bilo problematično za penzionere. Da to izbjegnemo, onda smo se saglasili da to bude 10 rata, povoljno dosta, a kvalitetom
Za ovu godinu, pošto smo prvi put ove godine te dobavljače i sklopili s njim ugovor, je zadovoljno sve jedan penzioner koji je dobio ta darovanja. Evo da idemo dalje. Dakle, kada je u pitanju zdravstvena zaštita, ono što isto također je veliki problem jeste što cijena lijekova bi trebala biti manja većine lijekova ako gledamo dakle kakva je situacija u zemljama u regionu. Međutim, u Bosni i Hercegovini ništa nije kao što druge zemlje prate, pa tako i dalje su cijene prilično visoke. A s druge strane imamo prilično velika izdvajanja Zavoda zdravstvenog osiguranja po osnovu esencijalne liste lijekova. U prošloj godini skoro 18 miliona maraka. I onda vi ste mi kazali, za sve to nemaju lijekovi, one koje, većina dosta lijekova koje koriste penzioneri koji mogu dobiti na taj način. Povoljnije. A to je u ovom mandatnom periodu koji sam ja preuzeo 2018. godine zajedno sa svojim saradnicima, predsjednicima iz općinskih gradskih organizacija. Imali smo nekoliko razgovora sa direktorom Zavoda zdravstvenog osiguranja. Nas je interesovalo pretežno premije. Moje kolege... Da podsjetite samo, dakle, da je riješeno skupštinskom odlukom, ali samo za ovu godinu. Tako je. Moje kolege iz Tuzle kažu da su oni oslobođeni plaćanja, svi penzioneri oslobođeni plaćanja. Međutim, da i vlada Tuzlanskog kantona milion maraka iznosa sredstava i uplatila za Zavod za zdravstveno osiguranje, jer to tako ide. Ne možemo mi da kažemo vi nas oslobodite, ali ko će namiriti jer taj Zavod za zdravstveno osiguranje iza sebe pokriva financijski, sad znamo i ljekare i bolnice i ambulante i tako dalje. Tako da smo prošle godine i pretprošle imali jednu odluku koja nije nam bila baš najbolje jasna. Prošle godine smo u razgovoru sa premijerom i sa direktorom Zavoda za zdravstveno osiguranje, ministricom, tad gospodin Čemalović, razgovarali i dobili smo jedno rješenje, dobro, odluku koja je rekla najniže penzije su oslobođene plaćanja premije. Bilo je to i na vrijeme i nisu imali sporima. To je za ovu godinu rješeno. Šta će biti ove godine, vidjet ćemo. U ovog, zbog pandemije, nismo imali i promjene ministara, nismo imali mogućnost, odnosno ni plan da odemo kod ministra, novog ministra, ali nije nikad kasno, ja mogu to uraditi i ovom mjesecu ili će mjesec, da vidimo njihovo planiranje za ovu godinu što tiče odluke. Volio bi da se ne dira ništa, nego da ostane tako kako jeste. Pa čak ima tu još mogućnosti proširenja te odluke na druge kategorije, jer su samo obuhvaćeni penzioneri koji imaju najnižu penziju i ta odluka je tako stroga, tako precizno definisala, da sada ko ima manju penziju ponekad ne može ostvariti tu penziju. To pravo. Jer mi u kantonu imamo, ja sam nešto rekao već u sazmjenim penzijama, to je jedan specifičan slučaj, upravo to je, tražimo sada izmjenom dopunom zakona da to riješimo, jer naš kanton je specifičan zbog toga što smo mi općina Ključ, Borski Petrov, Sanski most, imali smo radnike koji su radili na području Bosne i Hercegovine prije rata, zakačio je nasilno odvajanja teritorije od strane Republike Srpske, ti su ljudi ostali bez posla, onda su se poslije ovdje prebacivali na području federacije i 2000. godine potpisan jedan sporazum između ta dva zakonodavca u tom smislu, pardon, Federalnog zavoda i Fonda Republike Srpske. I tako da imamo negde oko 60 do 80 članova u Ključu, nešto ima u Sanskom mostu, u Boskoj Krupi, Petrovcu. Nije to velik broj penzionera, ali oni imaju recimo po 2,5 marke iz Republike Srpske, a 2 marke plaćaju ove poštarine i tako dalje, mnogi se odriču ti penzija. Naš zahtjev je da se tim penzionerima sa takvim, koji su ostvarili dio Republike Srpskoj, a dio u federaciji, izjednače sa minimalnom penzijom iznos, znači da dobiju minimalnu penziju, jer prošle godine, u 20. godini, oni nisu imali pravo na smanjenje premije. Jer tamo stoji
tada je bilo manji iznos, precizno kao ove godine, 382. Sve što je ispod nema pravo, sve što je preko toga nema pravo. I to je jedna normalna. Međutim, takva je odluka koncipirana u vlade, tako je prošlo. I okej, gledat ćemo da to se ne desi ove godine, da bi malo to blažili, tako stroge te okvire, finansijske okvire za korištenje prava na oslobađanje od premije. Evo, gospodin Terzić, pred krajem intervjua, da nam kažete još kratko vezano za suradnju inače koju imate sa među prvo udruženjima, ali i sa onima koji bi evo trebali biti podrška svakako, bez obzira što je vaša primanja, odnosno penzije, rješavaju se na nivou federacije, itekako ima prostora da dobijete podršku i općina, gradova, ali i kantona. U prvom redu tu kantonalna vlast što tiče premijera, ministara, direktora Zavoda za zdravstveno osiguranje, ovih ljudi koji sam spomenuo, koji mi surađujemo, direktora kantonalne direkcije ovih šuma, znači SPD-a, to je okej. Sa premijerom, gospodinom Mustafom, imamo zaista dobre odnose. Uvažava nas, cijeni nas, poštuje nas, prima naše zajedničke sastanke, nema za njega vremena da on to ne može da uradi, normalno kad je tu. I nastojanje njegova i ministara zdravstva je da se u budžetu Unsko-sanskog kantona, ali moram reći svih zastupnika u Skupštini Unsko-sanskog kantona, je da se nama sa 20.000 koje smo bili prije na 50.000 prošle godine, a i ove godine je planirano stav sredstva, nismo još dobili transparentno, pa bi zamolio premijera i sve one ministra financija da nam trebaju, jer ću ja reći zašto to koristimo, povećano na 50.000 i ta sredstva namjenski koristimo i trošimo za banjsko liječenje i rehabilitaciju naših penzionera koje odgovaraju i koji po pravilniku o korištenju tih banja, imamo pravilnik koji je s potpisanjem Federalnog saveza i ministarstva Zavod za zdravstveno osiguranje koji daje ta nama sredstva, jer to su iz budžeta naša, znači iz onih doprinosa. Koristimo za liječenje i prošle smo godine 139 brojem baš i slovom, 139 penzionera sa kantona poslali u besplatno, znači 10-dnevni tretman u GAT. Juče je na upravnom odboru odlučeno da to više nije GAT-a, nego Fojnica, ali smo tražili 7-dnevni tretman i taj 7-dnevni tretman je prihvaćen, urađena je kalkulacija, je li obračun, i to je 364 marke u Fojnice za 7 dana naše, mi ćemo platiti, savjez plaća prema penzionerima i to je pokriveno negde oko 97 penzionera Unsko-sanskog kantona. Nismo tu strogi jer nemamo ove okvire koje nas pritiskaju iz Federalnog saveza i Federalnog zavoda. Postoji mogućnost da smo poslati veći broj penzionera. Ostali dio sredstava smo pomogli općinska udruženja iz razloga što je povećana smrtnost ove godine. Zaista neka su udruženja kako kod nas u Unsko-sanskom kantonu, tako i u federaciji, financijski ne mogu podmiriti ono što su planirali svojim planovima i programa rada, jer je to u Bihaću recimo već preko 50% odnosno na prošlu godinu. Tako da smo jedan dio sredstava izdvojili i za tu namjenu. I imamo još jedan specifičan slučaj koji, recimo, članovi organa upravljanja naši, kada obole je operacija i tako dalje, oni nikako ne mogu riješiti slučaj nego svoju općinsko udruženje ili gradsko udruženje. Ali je član organa upravljanja upravnog odbora, nadzornog odbora, skupštine, i tu smo izdvojili jedan dio sredstava da tim članovima lično savez može pomoći izdvojiti za neku operaciju, za neku kupovinu lijeka i tako dalje, a u našem razgovoru, odnosno, napomenuli ste da su lijekovi veoma skupi i tako dalje. Ja ću samo još dodati da naša esencijalna lista lijekova u kantonu, i tu nam vlada, može resorno ministarstvo i vlada pomoći, da
da poveća broj te esencijalne liste, jer u drugim kantonima to je oko 600 i još nešto lijekova, kod nas je, koliko ja znam, 137 do 140 lijekova, neću mnogo pogriješiti, nije preko 200, evo, toliko, to sam siguran. I ipak smo mi, znači, trećinu samo od jednog federalne liste, a želimo da se uskladi naša kantonalna lista sa federalnom listom lijekom i da tu riješimo određeni problem ove prirode. Kad me pitate o saradnji sa ostalim općinskim organizacijama, oni rade prema svojim planovima i programima. Ja kao predsjednik saveza imam izvanrednu saradnju sa svim predsjednicima. Znam njihovo kretanje što se tiče prema zajedno upisivanju, da je zajedno problemi, zajednički su i oko zdravstva, zajednički su oko neke druge stvari i ne možemo izdvojiti, niti bi ja mogao, niti hoću da izdvojim bilo koju općinu koja prednjači, ali mislim da sa velikim brojem ima više daleko problema nego recimo općina koja ima malen broj zbog toga što nema više penzionera, to je 320 članova udruženja je u Bosanskom Petrovcu, ali ona ravnopravno učestvuje u svim ovim procentualno prema prihodima koje daje Savez za njegov rad, toliko i dobe procentualno i ovih pomoći u liječenju, u rehabilitaciji, toliko dobije pomoć financijske za neke druge stvari, tako da mi, ja ovdje na kantonu zaista nemam i svaka, zahvaljujem se svim predsjednicima upravnog odbora, u općinskim i gradskim udruženjima, želim da nastave da rade, jer kod nas, mi smo već u aktivnostima oko izbora za iduću godinu, mandat traje do 2022. godine, i imamo stroge datume za pripremu za održavanje kako na općinskom nivou, tako u kantonalnom nivou, federalnom nivou. I žao mi je što određeni broj penzionera zbog dva puta u mandatu ne može da bude više, a zaista je tu općinsku organizaciju postavio na noge čvrste, sa dobrim statutom, sa odličnim financijskim rezultatima od one članarine i bojimo se samo i apelujem na sve penzionere da dobro biraju u mjesnim odborima svoje predstavnike u općinskoj organizaciji, jer se može desiti da ovo što je dobro, da bude preko noći pokvareno, da bude u minusu i da to ponovo osjete penzioneri, odnosno, ne daj Bože, odnosno porodice umrlih penzionera kada dođu po pomoć, koja sad trenutno iz Bihaću se danas dođe, danas se dobe, ako donese sva dokumentacija, a ne treba mnogo, ali mora da bude ono što smo napisali, isti se dan dobije ona jednokratna novčana pomoć porodici. Nadamo se dakle da će penzioneri prepoznati ko su pravi njihovi predstavnici. Gospodine Terziću, hvala vam na izdvojenom vremenu i evo što smo bar pokušali večeras da damo odgovore na ona najbitnija pitanja, da li će doći do povećanja penzije, hoće li biti organizirani protesti, ali otvorili dakle mnoga druga pitanja koje se tiču vaše populacije. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje TV intervjua, dakle da još jednom podsjetimo sa gospodinom Mirsadom Terzićem, predsjednikom Kantonalnog saveza udruženja penzionera. Razgovarali smo o trenutnoj situaciji i stanju unutar ove populacije. Mi se ponovno vidimo u naredni utorak u isto vrijeme. Hvala za pažnju i laku noć.